Dragio Smaši, moje ime je Tomislav Šebrek i radim kao software inženjer u londonskom uredu Google-a, a moj životni put također je vodio preko pete gimnazije. Ono što bih volio napomenuti, da mi je peta gimnazija, osim znanja, ponudila konstruktivno i motivirajuće okruženje, kao i gomile mogućnosti da svoju karijeru usmjerim u tako ranoj fazi života. Ako imate strast prema nekom području, kao što sam ja imao prema programiranju, i dovoljno volje da svoju energiju smjerite u vlastiti razvoj, mislim da je peta gimnazija jako dobar izbor za vas.